Assalamu alaikum, đaci, dobar dan. Evo nas na još jednom času biologije. Danas ćemo raditi sistem organa za razmnožavanje. Evolutivni pregled sistema organa za razmnožavanje kod životinja. Postoje dva načina razmnožavanja, spolno i bespolno. Bespolno razmnožavanje obavlja jedna jedinka prostom diobom. Jednoćelijski organizmi, dupljari, neki pljosnati crvi ili pupljenjem sunđeri dupljari. Za spolno razmnožavanje potrebne su muške i ženske jedinke koje u svojim spolnim žlijezdama formiraju spolne ćelije. A sada ćemo reći nešto o građi i funkciji organa za razmnožavanje kod čovjeka. Uloga organa za razmnožavanje jeste ostavljanje potomstva. To je jedna od najvažnijih i najznačajnijih osobina živih bića kojom se omogućava produžetak vrste i kontinuitet života. Na taj način se kod čovjeka prenose nasljedne osobine s generacije na generaciju. Sistem organa za razmnožavanje čine muški i ženski spolni organi. Sada ćemo nešto reći o muškim spolnim organima. U muške spolne organe spadaju sjemenici, pasjemenici, sjemevodi, mokrašnja cijev, polni ut. Za razliku od ženskih spolnih organa, muški spolni organi imaju isti otvor za razmnožavanje i izlučivanje. U ove organe spadaju testisi, sjemenici, su muške polne žlijezde u kojima se proizvode spermatozoidi, nalaze se znači u kožnim kesicama, mošnicama. Testisi proizvode muški spolni hormon, testosteron, pa se zato i zovu testisi. Pa sjemenici su mrežaste strukture. Početak kanalića u njima se završava proizvodnjom spermatozoida. Sjemovodi provode spermu. Prostata proizvodi sjemenu tečnost, spermu. U sjemene kanaliće se ulivaju žlijezde koje proizvode sjemenu tečnost. Iz mokrašnje bešike kreće mokrašnja cijev, sjemevod se uliva u prostatu, a onda u mokrašnju cijev. A sada ćemo, decu, nešto reći o ženski i spolni organi. Postoje spoljašnji, stidnica i unutrašnji jajovodi, jajnici ili ovarijumi, materica uterus i rodnica. Evo ovdje na slajdu vidite raspored organa kod ženskog pola. Jajnici, ovarijumi su parni organi koji stvaraju jajnu ćeliju i taj proces se zove ovulacija. Vi ćete na filmu vidjeti ovaj proces. Ovo što ćete znači sada vidjeti jeste mehanizam u kome se dešava ovulacija. U jajniku se nalaze jajne ćelije. One su sve tu, samo još uvijek nisu zrele. U obliku su žutih kružića. Ne sazrijevaju istovremeno, već jedna po jedna. Kada jajna ćelija sazre, ona napušta jajnik. Ovo što vidite jeste sazrijevanje jajne ćelije. Zašto se prikazuje krvotok? Na filmu ćete vidjeti o krvu. Zašto? Zato što tu postoje neki hormoni iz više žlijezda, ne samo iz jajnika koji utiče na proces ovulacije. Krvotok pomoću krvi prenosi hormone koji reaguju na matericu kako bi se pripremila za primanje jajne ćelije. Zašto sada vidimo, kako jajna ćelija napušta jajnik? Jajovod
ima početni lijevak, lijevkasti dio, koji se postavlja tačno iznad izlaska jajne ćelije iz jajnika. Jajna ćelija ulazi u jajovod. Vidite na zidovima jajovoda nalaze se treplje koje guraju jajnu ćeliju ka materici. Jajna ćelija neće odmah stići do materice. Zapravo, čitav proces sazrijevanja jajne ćelije, kako ona napušta jajnik i dolazi do materice, jeste proces ovulacije. Jajna ćelija se stvara u grafovom folikulu, koji prska pri sazrijevanju, a ostaje žuto tijelo. Ova slika prikazuje kako teče sazrijevanje jajne ćelije. Ovdje vidite nezrele, pa polako, znači ćelije koje sazrijevaju. Kada prska folikul i izađe jajna ćelija, u folikulu ostaje tijelo, žuto tijelo. Vidite na ekranu, to je znači jajna ćelija. Stvara se znači u grafovom folikulu i vidite na kraju ovdje kako jajna ćelija izlazi, zrela jajna ćelija izlazi iz grafovog folikula, a ovi žuti kružići po preseku grafovog folikula upravo oni dalje rade na pripremanju daljeg toka i puta jajne ćelije. Hormone koje znači proizvodi žuto tijelo smo već pominjali kada smo radili endokrine žlijezde. Žuto tijelo proizvodi hormon estrogen i progesteron. Ovi hormoni imaju ulogu da pripreme matericu, da prihvati jajnu ćeliju. Menstrualni ciklus u pubertetu pod utjecajem hormona u polnim žlijezdama počinje sa sazrijevanjem spolnih ćelija. Kod žena svakog mjeseca jajna ćelija sazrijeva u posebnom miješku u jednom od jajnika. Sazrijevanje jajne ćelije traje oko 14 dana. Za to vrijeme sluzokoža materice zadebljava i priprema se da prihvati oplođenu jajnu ćeliju. Kao što smo vidjeli na snimku, zrela jajna ćelija oslobađa se prskanjem meška ovulacijom i dospijeva u jajovod. Jajna ćelija je sposobna za oplodnju 1 do 2 dana nakon pucanja mješka. Spermatozoidi ostaju aktivni 3 do 5 dana nakon izbacivanja. Ukoliko ne dođe do oplodnje, najčešće nakon 14 dana dolazi do ljuštenja zadebljale sluzokože materice i izbacivanje jajne ćelije u spoljašnju sredinu, uslijed čega se pojavljuje krvarenje. Krv koja potječe iz posjekotine i menstrualna nije istoga sastava. Menstrualna krv sadrži sadržaj sluzokože materice i jajnu ćeliju. Rad spolnih žlijezda žena postepeno prestaje oko 50. godine, što dovodi do potpunog prestanka menstrualnog ciklusa i mogućnosti za začeće. Ovaj proces se naziva klimakterus ili menopauza. A sada ćemo nešto reći o oplođenju i trudnoći. Na ekranu vidite jajnu ćeliju i spermatozoid. Znači, oplođen je proces spajanja muške i ženske spolne ćelije. Ovo što vidite je otvor koji vodi spermatozoide iz rodnice u maternicu i on se otvara kada dođe do ovulacije kod žena. Spermatozoidi žure ka jajnoj ćeliji. Njihovom kretanju pomaže kontrakcija materice. Veliki broj muških spolnih ćelija će uginuti na putu. Neke će se zalijepiti za zidove jajovoda, neke će uništiti leukociti jer će ih
prepoznati kao patogene. Ali ipak veliki broj i dalje žuri ka jajnoj ćeliji. Spermatozoidi treba da prođu kroz membranu jajne ćelije i jedan će u tome svakako uspjeti. Da bi u tome uspjeo, jajna ćelija treba da proizvede enzime koji će razgraditi membranu da bi spermatozoid prošao kroz nju. Evo možete vidjeti ovaj čin na snimku. Neki će spermatozoidi ostati zaglavljeni u membrani ćelije, neke će jajna ćelija odbiti proizvedenom supstancom na površini membrane. Nakon spajanja jajne ćelije i spermatozoida dolazi do miješanja genetičkog materijala. Dok se sve to dešava, genetički materijal će početi da se zadebljava i obliči u prave hromozome. Spermatozoid će dati 23 hromozoma i jajna ćelija 23. Tako da će prva tjelesna ćelija imati 46 hromozoma i nastaviti mitotičkom diobom u daljem razvoju zigota. Nakon 7 dana zigot dospijeva do materice, razvija se u embrion i urasta u prekrvljenu sluzokožu preko koje se hrani do stvaranja posteljice. A sada ćete vidjeti, pogledati film o oplodnji jajne ćelije. Fertilization in humans is internal. It takes place inside the body of the female. Semen, which contains the sperms, is introduced into the female genital tract during the act of copulation. The deposition of sperms in the vagina is called insemination. Human sperms are motile and rapidly swim towards the ovum, lying in the fallopian tube. The sperms pass the cervix, enter the uterus, and finally reach the ampullary isthmic junction of the fallopian tube. This is the site where the ovum lies and fertilization takes place. When a sperm meets the ovum is in the secondary oocyte stage. It has not yet completed its second meiotic division. The fusion of sperm and ovum is called fertilization. For fertilization to take place, the sperms must be released in the vagina during the period that the egg is alive, that is, within 24 hours after ovulation. The sperm has to pass through the corona radiata and the zona pellucida to reach the plasma membrane of the ovum. When it reaches the zona pellucida, the acrosome releases its contents of lytic enzymes. These enzymes dissolve the zona pellucida. The sperm plasma membrane then fuses with the egg plasma membrane. This fusion triggers the secondary oocyte to complete its second meiotic division. The second meiotic division is also unequal and leads to the formation of a second polar body and a haploid ovum. The nucleus of the ovum is now called the female pronucleus. The cortical granules present below the egg plasma membrane release enzymes which harden the zona pellucida and block further entry of sperm. The sperm nucleus now enters the cytoplasm of the ovum. The sperm nucleus is now termed the male pronucleus. The male and female pronuclei come together and fuse. The male and female chromosomes mix. This event is called karyogamy or amphimixis. Fertilization is thus completed. The fertilized ovum is called the zygote. Identical twins are formed when the zygote splits into two. Each split portion then develops into a complete new individual, and both are exactly identical to each other. On the other hand, non-identical or fraternal twins are formed when two separate eggs develop in the mother's body,
and they get fertilized by two separate sperms. Posterica nastaje od tkiva embriona i zida materice. Embrion je za posteljicu vezan pupčanom vrpcom, preko koje se hrani i dobija kisik. Embrion je obavijen omotačem u kome se nalazi tečnost, koja ima zaštitnu ulogu. Poslije 8 nedelja trudnoće, embrion ima sve dijelove tijela i naziva se plod fetus. Na kraju trudnoće, plod je dugačak oko 50 cm, a prosječna težina oko 2,5 do 3,5 kg. Porođaj započinje grčenje mišića materice. Ove kontrakcije dovode do pucanja vodenjaka i potiskivanjem ploda kroz prošireni grlić materice i rodnice. Tek rođeno dijete, novorođenče, prvi put udahne zrak i zaplače. Posle porođaja, mliječne žlijezde počinju da luče mlijeko koje sadrži sve potrebne hranjive supstance i štiti novorođenče od bolesti. Trudnoća, porođaj i dojenje su pod kontrolom hormona progesterona i estrogena. Izgled embriona po mjesecima. Da se podsjetimo koji organi ulaze u sastav ženskog polnog sistema. Organi koji ulaze u sastav ženskog polnog sistema jesu jajnici, ovarijumi, jajovodi, materica, rodnica i stidnica. Koji organi ulaze u sastav muškog spolnog sistema? Sjemenici testisi, pa sjemenici, sjemovodi, prostata, mokraćna cijev i ud. Koja je funkcija spolnih žlijezda? Testosteron utiče na proizvodnju spermatozoida. Estrogen i progesteron se u jajnicima proizvode ciklični. U prvoj polovici menstrualnog ciklusa prevladava estrogen, dok u drugoj prevladava progesteron. Njihova je osnovna uloga u posticanju sazrijevanja i omogućavaju normalne funkcije ženski unutrašnji i vanjski spolni organa i razvoju drugih spolnih obilježja, regulaciji menstrualnog ciklusa, oplodnje i trudnoće. Za razliku od muškaraca, žene imaju uži struk, a većina masnog tkiva je nakupljena na bokovima, stražnici, bedrima i oko grudi. Za ovako raspoređivanje masnog tkiva krivi su upravo estrogen i progesteron. Istovremeno muškarci zbog testosterona najviše masnog tkiva nakupljaju na trbuhu. A sada đaci za domaći zadatak. Ako ste pripremili svesku i olovku, ova pitanja možete da prepišete. Koja je uloga sistema organa za razmnožavanje? Šta je ovulacija? Šta je oplođenje? Šta se dešava sa zigotom poslije začeća? I šta je menopauza? Toliko za ovaj čas. Vidimo se na sljedećem času.